Učešće države u javnom pozivu za sanaciju stambenih zajednica je 50% od vrednosti radova, kaže gradski energetski menadžer Bojan Ivković. Pristigle prijave su ocjenjene i poslate ministarstvu na saglasnost. Realizacija ovog programa očekuje se iduće godine. Na sam javni poziv došlo je 7 prijava. Bile su prijavljene 8 stambene zajednice zato što je jedna prijava zajednička. Prijava, znači sve te liste su, prijave su rangirane i rang lista bit će, kažemo, objavljena čim dobijemo informaciju od ministarstva. To u ovom trenutku imamo kao informaciju od ministarstva zato što je vrlo kompleksan projekat po svojoj suštini, a i po svom obuhvatu, pošto učestvuju 15 lokalnih zajednica, da možda neki, da je realno očekivati da radovi po tom konkursu krenu u toku iduće godine, znači u toku ove godine da se sprovede ceo taj postupak odabira nekih prethodnih radnji, a da ti radovi budu realizovani, znači u iduće godine. U toku su radovi na energetskoj sanaciji zgrada Doma kulture i Doma vojske. Efekti će tek biti vidljivi u narednom periodu. Cilj je smanjenje potrošnje energije i povećanje toplotnog komfora korisnika, dodaje Ivković. Što se tiče objekta Doma kulture, predmet ovog projekta su bili radovi na zameni stolarije spoljašnje. Ti radovi su komplet završeni, a radovi na podstanici koji su također završeni i radovi na termičkoj izolaciji fasade. Jedan deo fasade je završen u ovom trenutku zbog vremenskih uslova, a radovi su obustavljeni. Očekujemo da čim vreme to dozvoli da se krene sa radovima i da komplet objekat bude energetski saniran, kažem, u nekoj prvoj polovini ove godine. Završen je i katastar individualnih ložišta u Pirotu. U toku su analize, a sledi izrada akcijnog plana, definisanje konkretnih mera i načina finansiranja i realizacije programa, kaže Ivković i dodaje da je Pirot jedini grad u Srbiji, ali i regionu koji je realizovao ovaj projekat u saradnji sa USAID-om.